Sarajlić Nihad od ponosnih roditelja oca Mehmeda i majke Mevlije. Rođen je 9. oktobra 1974. godine na Snagovu, opština Zvornik. Završio je samo osnovnu školu. Agresija na domovinu Republiku Bosnu i Hercegovinu zatiče ga kao maloljetnika i prelaskom na slobodne sapanjske teritorije 1993. godine jedina želja mu je bila da što prije postane borac armije Republike Bosne i Hercegovine. Ta želja mu se ispunila 27. jula 1994. godine kada je postao borac 3. bataljona 206. Viteške brigade. Iako mlad, isticao se hrabrošću, osmijehom i pozitivnom energijom koju je širio oko sebe. Bio je omiljen među saborcima. Učesnik je u brojnim bitkama kako na Sapanjskom, tako i na drugim ratištima. Težište neprijateljskih napada u poznatoj ofanzivi Čekić i Nakovanj bilo je u zoni 3. brdskog bataljona. Vođene su danonoćne borbe za svaku stopu teritorija. Nihad je svakodnevno bio na linijama koje su pod neprestanim neprijateljskim udarima. Jedna od tenkovskih granata 16. aprila 1995. godine pogodila je direktno u rov u kojem je bio i Nihad. Bio je to kraj za ovog mladog i hrabrog čovjeka. Nihad Sarajli sa Snagova preselio je u 21. godini sa ovoga svijeta. Dao je svoj mladi život za Podrinje, život za Bosnu i Hercegovinu.